Zdravo svima. Sa vama projekat Zelk Doloub. Počnimo sa opštim informacijama o kompaniji. Malo dalje ćemo detaljnije proučiti svaki indikator. Ako je potrebno, možete pauzirati video. Predlažemo da se detaljnije prouči svaki parametar korporacije koja se proučava. Pogledat ćemo glavne fundamentalne pokazatelje kompanije Žolur Usfnopornd Dish, Udoltk OOKO. Ovaj pregled je zasnovan na aktuelnim informacijama od 1. avgusta 2025. Po klasifikaciji Želk Gdelton društvo Dolod Usfnkotond Dič pripada pod kategoriji Gnulk Glodocod, u proceni učestvuje 26 kompanija. Pogledat ćemo odluke o redosledu na kraju videa. Rezultat za predmetno preduzeće je 2,5 od 10 bodova. Prosečna ocena za podkategoriju je 2,3 boda. Ako posmatrate šire, u okvirima tržišta uopšte. Vidjet ćemo i prosečna ocena za celo tržište je 1,8 poena. Protiv ocene od 2,5 poena za Novod Askmofornd Džih. Upoređivanjem kretanja cena akcija preduzeća Novod Askmofornd Džih i akcije podkategorije. Možemo vidjeti da je tokom posljednjih 12 meseci zaliha Novod Askmofornd Džih pokazao dinamiku od 134,3%. Protiv promjene cena u podkategoriji je 26%. Tržišna kapitalizacija preduzeća Lovod Askmjovans Biš procenjena na 5 milijardi dolara. Sa tržišnom kapitalizacijom od 623 milijarde dolara, podkategorija vredi 1,5 milijardi dolara. Knjigovodstvena vrednost kompanije je 0,6 milijardi dolara. A kapitalizacija podkategorije je 152 milijarde dolara. Upoređujući udeo tržišne i knjigovodstvene vrednosti vidimo sljedeće. Zauzeti deo dokod Utfnkvansbeif u podkategoriji u slučaju procene berzanske kapitalizacije iznosi 0,81%. Kapitalizacija knjigovodstvene vrednosti je 0,39%. Ocena učešća preduzeća u tržišnoj i bilansnoj kapitalizaciji podkategorije loše i minus i 1 bod. Finansijske obaveze kompanije iznose 0,02 milijarde dolara. Odnos duga i knjigovodstvene vrednosti iznosi 4% sopstvenog kapitala. Performanse duga preduzeća, veoma dobro minus 2 boda. Odnos tržišne cene i dobiti kompanije je 34,3. Sa prosekom u podkategoriji 28,6. Procena odnosa tržišne vrednosti preduzeća i dobiti u poređenju sa preduzećima u podkategoriji prolazan minus 0 bodova. Profit za posljednjih 12 meseci iznosio je 15 miliona dolara. Očekuje se da će budući profit u narednih 12 meseci biti 17 miliona dolara. Procena pokazatelja očekivane buduće dobiti u poređenju sa podkategorijom dobro i 5 poena. Odnos vrednosti i prihoda kompanije je 4,9. Prosek za podkategoriju 2. Procena odnosa tržišne vrednosti preduzeća i prihoda u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji loše i minus i 1 bod. Prihod za posljednjih 12 meseci bio je 100 miliona dolara. Predviđa se da će prihod za narednih 12 meseci biti 110 miliona dolara. Ocena očekivanih budućih pokazatelja prodaje u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro i 5 poena. Prodajna marža je 14,3% sa prosekom od 6,9% u podkategoriji. Procena profitabilnosti u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro i 5 poena. Udeo kompanije po broju zaposlenih u podkategoriji je 0,24%.
što je za 238% manje od tržišne kapitalizacije. Iznos kapitala po zaposlenom u kompaniji je $319.000, dok je za podkategoriju $897.000. Ocena visine kapitala preduzeća po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan i 0 bodova. Profit kompanije po zaposlenom je $88.000. Prosek za podkategoriju je $31.400. Procena dobiti po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro i 5 poena. Prihod organizacije po zaposlenom je $620.000. U podkategoriji $453.000. Ocena učešća prihoda po pojedinom zaposlenom u kompaniji u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro i 5 poena. Broj kratkih akcija je 23,3% u odnosu na prosek za podkategoriju od 1,8%. Tehnički indikator CAD14 pokazuje nivo od 37% za kompaniju Dover Uskngofrnd, dok za podkategoriju ovaj nivo iznosi 62%. Akcije kompanije su zapravo procenjene na približno $22,20. Konsenzus ciljna cena za akcije kompanije je približno $38,49. Idemo na tabelu narudžbina. Dostupna je za vas minus veza do nje u zakačenom komentaru. Tabela narudžbi sadrži sve odluke donete ove sezone od strane evaluacionog informacionog i referentnog sistema ZEVK UDKRKB. Pristup tabeli porudžbine je slobodan i otvoren minus link u zakačenom komentaru. Kao rezultat analize hartija od vrednosti Tolod Uskngofrnd GIK. Informaciono minus referentni sistem JELK u BLOMB doneta je odluka. Otvorite nalog za kupovinu po ceni od $22,21 po akciji. Posao je otvoren zbog činjenice da kompanija ima relativno visok rejting i dinamiku cena. Organizacija je procenjena korišćenjem Akimovog indeksnog pristupa. Take profit je postavljen na 33,67. Stop gubitak je postavljen na 10,75. U slučaju da nalog nije zatvoren uzimanjem profita ili stop gubitkom, transakcija će se tada automatski zatvoriti po završetku berzanskog trgovanja 31. avgusta 2025. ili posljednjeg radnog dana pre ovog datuma. Ticker GJNG minus postaće balansna transakcija za prodaju. Video o nalogu za balansiranje će biti ili je već objavljen na ovom kanalu. U slučaju zatvaranja jednog od naloga minus glavnog ili balansnog, druga porudžbina je fiksirana po stvarnoj ceni. Hvala vam svima što ste gledali ovaj video i što ste koristili informacioni i referentni sistem iz JELK u BLOG.